Članovi i članice udruge Etno Fletno ove su godine na imanju obitelji Rešetar obilježili žetvene svečanosti. Radi se o jednoj od brojnih manifestacija koje ova udruga organizira, a sve s ciljem očuvanja starih običaja ovog kraja od zaborava. Etno Fletno je ove godine po 13. puta organizira žetvene svečanosti. Kao što vidite, sad smo se popeli malo na uzbrdicu Samoborskog gorja, sad smo na Samoborskoj Dubravi, s obzirom da eto gledamo da svaki puta imamo na drugom mjestu, kut imamo svoje članice, tu se mi za njima penjemo. Evo, pošto je obitelj Rešetar, svi, cijela obitelj su članovi naše udruge, ovu godinu smo se odlučili napraviti kod njih. Eto, tak sad ćemo u 5 sati se svi skupiti, ići ćemo marijanskom pjesmom do Ledine, gdje ćemo pokazati prikaz žetvene svečanosti, napravit ćemo južinu težačku, vraćamo se tu i eto, ovu godinu sa velikim veseljem, vruće je, napravit ćemo u hladovini, kao što vidite da je tu hladovina, pa eto. Etno Fletno je jedna od udruga koja ima svoj značaj ne samo za područje grada Samobora, već i Zagrebačke županije, a ovo je jedna od brojnih manifestacija koje tradicionalno organizira. Žetva nam je važna, važna je za Zagrebačku županiju. Ono što je posebno dodana vrijednost, to je što se nalazimo u jednoj obitelji, u stvari OPG-u, koji nam pokazuje da današnja obiteljska poljoprivreda na gospodarstva itekako imaju smisao, da je zemlja ona koja nam daje život, da čovjek koji je samoopskrban barem u nekom dijelu ima i samostalnost, jer gladan čovjek ne može biti slobodan čovjek. Pa evo, ovom prilikom pozivam sve udruge, pogotovo koje se bave ovakvim aktivnostima, da se prijave na natječaje Zagrebačke županije, naše drage OPG-ovce isto tako na natječaj upravnog odjela za poljoprivredu, a evo do 15.11. do 15. studenog je otvoren i natječaj stručne službe župana. Ovim putem ovi običaji se prenose i na mlađe generacije koje mogu vidjeti, osim kak se to nekad delalo i u kojoj mjeri je njima danas život lakši i jednostavniji. Nek bi htjeli pokazati mladim naraštajima kak smo mi to prije delali, kak je njima sad to lako samo otići u Konzum i kupiti brašno, da smo mi čekali željno tu pšenicu, to brašno, da se prvi kolač spekel. Kaj su to svečanosti? To je svečanost je zato jer smo se veselili tome, to je bilo veliko veselje. Znači, poželo se je i onda se čekal dreš, čekalo se danima da si došao na red, na dreš, da se onda dreš, sad su kombajni prije su bili dreši, da se onda prva vreća otpeljala pšenice u mlin, gdje se je dobila jedno 10 kila mekanog brašna, 10 kila oštrog brašna, da je mama ili baka ko već pripravil, i jasno, to je bil najsvečaniji dan, najsvečaniji događaj nekad na selu kad je došla prva mela. Možemo biti sretni da imamo članice i članove udruge Etno Fletno, koji su, sam naziv im kaže, vrlo, vrlo fletni. Ja bih rekla da su na području Samobora, ali evo, rado se odazivaju i drugim udrugama koje se bave sličnim aktivnostima i na području županije, pa i šire. Naime, imate toliko volje, toliko entuzijazma, upriličiti nam, pokazati nam uz svoje aktivnosti koje znaju. Nažalost, mnoge aktivnosti možemo čitati samo iz knjiga koje su i zaboravljene, različite vještine, ali evo, posebna pohvala naravno predsjednici Mariji. No, osim ove manifestacije, udruga Etno Fletno u pripremi ima naravno i mnoge druge, posebice s naglaskom na obilježavanje spomendana Svete Ane. Ispred nas je proštenje Svete Ane. Sveta Ana je zaštitnica naše Samobora, znači majke i trudnica, i to je naše najveće proštenje u Samoboru, i to smo mi tako mislili već dugo godina. Nekad, znate, da je Sveta Ana gore, da je i ta bila pjesnički susret i događale su se velike ljubavi, djelomično i snimljen film Ko pjeva zlo ne misli, tako da smo mi, eto, to je bilo malo zapušteno, ljudi su došli k maši i vrnuli su se mam doma, a mi smo, eto, odlučile da bi to malo obnovili, da bi bila glazba, da bi bil ples malo, i jasno, da bi si ljudi poslije toga okrepili i lakše dočekali večernicu. Poslije toga
imamo čvarkijadu. Eto, to smo se odlučili već treću godinu. Puno radimo, puno imamo radionica. Eto, zaštita onog našeg samoborskog kraluža. Sad čekamo zaštitu samoborskog kukuruznog kruha. Imali smo puno događanja imamo. Evo, grad nam je zaista jedna velika podrška i jasno županija. Tako da, evo, jedino je malo problem, mlađe žene rade, a mi starije smo već počele se malo popikavati, pa nam je malo i teže. Zato svi oni koji će biti slobodni u vrijeme održavanja neke od navedenih manifestacija udruge, ona ih poziva da im se pridruže i prisjete kak je to nekad bilo.